Zadovoljstvo mi je bilo da podelim knjige đacima generacije, takozvano pričice Vukovcima, ali mislim da to više nisu Vukove diplome, ovo su diplome opštine Vračar. Mi cenimo najbolje i zato su oni danas dobili knjige. Najbolji mali maturanti će naravno u decembru mesecu dobiti računare, sad su bili prijemni ispiti i to je ono što mi nastavljamo kao našu tradiciju, da ulažemo u obrazovanje na naše opštine.